Dobro večer, poštovani gledalci, pratite dnevnik televizije Infopuls. Danas je petak, 31. maj. Na internet stranici brenda nameštaja Nefa, koji je proizvodila fabrika Spilić iz Vranja, objavljeno je da je počeo proces obeštećenja kupaca i zaposlenih, dok se prenose glasine da je fabrika prodata. U saopštenju se navode i matična kompanija Holodex d.o.o. Beograd počela sa primanjem uplata namenjenih obeštećenju kupaca i zaposlenih. Također stoji da se radi na uspostavljanju sistema za prijem poziva kupaca. Call centar će početi sa radom u ponedeljak 3. juna, kada će biti objavljen kontakt telefon, data i dalje uputstva. Stojimo iz obećanja da niko od naših kupaca neće biti prevaren, ističe se u najnovijem saopštenju, uz poziv kupcima i zaposlenima da za dalje informacije prate stranicu nefa.rs. Predsjednik opštine Vladičin Han Goran Mladenović danas je govorio o aktualnim radovima, projektima, ali i o brojnim posetama i otvaranju dela autoputa na koridoru 10. Nakon toga usledilo je potpisivanje ugovora sa 15 medijskih kuća. Predsjednik opštine Vladičin Han Goran Mladenović danas je govorio o aktualnim radovima u opštini i o projektima koji su u planu da se realizuju u narednom periodu, ali i o brojnim posetama ministara, predsjednika Aleksandra Vučića i otvaranju dela autoputa na koridoru 10. Ono što planiramo u narednom periodu svakako su ozbiljne investicije, jer mi smo nekako u Hanu i navikli ljude na velike projekte i na ozbiljan, da kažemo, rad. Uslediće od 1. jula asfaltiranje putnog pravca kroz mesnu zajednicu Stubal, priboj do mesne zajednice Mazarać. To je onih 4 km putnog pravca koji je ostao neuređen, regionalnog putnog pravca kroz Stubal koji spaja Vranje i Vladičin Han. I sada taj putni pravac, poznati kao carski drum, praktično će biti kompletno rekonstruisan do granice sa Preševom. To je velika investicija i tu smo dobili pomoć Puteva Srbije. Ja se njima na tome zahvaljujem. Posebno ministarki Mihajlović, koja je istrajala u svom obećanju da nam pomogne. Oko tog putnog pravca i oko putnog pravca Žikirce-Jovanović-Španac na Kuli skidaćemo kompletnu kocku, kompletno će naš vodovod uraditi zamenu vodovodnih cevi, detaljno ćemo srediti kanalizacione sisteme, odvodne vode i zatvoriti asfaltom putni pravac ulaz za naše naselje Kula u Vladičinom Hanu. Stubal Priboj će dobiti kanalizaciju u vrednosti od 18 miliona dinara. To je krak u mesnoj zajednici Stubal, koji je ostao neuređen u odnosu na prethodni period kada je jedan deo kanalizacije u Stublu urađen. Ovo smo obećali ljudima i evo sada smo dobili pomoć Norveške ambasade za ovaj projekat. Radit ćemo lepenicu kad sapun asfaltiranje u dužini oko 2,5 km i radit ćemo gramađe dekutince asfaltiranje u dužini od 2,5 km. To planiramo otprilike na jesen. A sa Kancelarijom za javna ulaganja smo prošle nedelje razgovarali i opština Vladičin Han će praktično biti pilot projekat sa ovom kancelarijom, jer smo spremili svu dokumentaciju, građevinske dozvole, elaborate koji su bili potrebni. Vredno je vodovod radio u prethodnoj godini na pripremi ovih dokumenta kako bi krenuli sa povlačenjem novčanih sredstava iz kancelarije za javna ulaganja, a koja inače finansira i podržava Evropska investiciona banka. Za tu liniju je predviđeno 50 miliona eura. Ja se nadam da će opština Vladičin Han uspeti da povuče svih 2 miliona eura i da obezbedi uredno vodosnabdevanje na relaciji glavnog cevovoda Lepenica-Priboj, koji je negde oko 50 miliona dinara, u industrijskoj zoni, da rešimo pitanje urednog vodosnabdevanja,
ulice u gornjoj zoni Rosulje Stepe Stepanovića. Imamo pri kraju projekat za mesnu zajednicu Vrbovo, Koznica i kroz mesnu zajednicu Lepenica. Ako uspemo da zatvorimo asfaltom, onda smo mi za te mesne zajednice uradili mnogo. Rešili pitanje kanalizacije, vode i presvukli asfaltom, jer poprilično stvari smo rešili u Vladičinom Hanu, sada pokušavamo i tim selima da damo ono što je najpotrebnije. Nekom selu asfalt, nekom vodu, nekom kanalizaciju, ali da jednostavno meštani svih mesnih zajednica osete ruku lokalne samouprave koja vodi računa i brine o svakom stanovniku, bez obzira na kom delu teritorije naše opštine se nalazi. Nastavljamo radove u smislu raspisivanja javnog poziva za osnovnu školu Branko Radičević. Tu smo od kancelarije dobili 100 miliona dinara i tu će uslediti detaljna rekonstrukcija škole, stolarije, fasade, igrališta, dvorišta, mini tribina, fiskulturne sale u sastavu škole, kompletna struja, voda i unutrašnje uređenje. Jako lep projekat i ta osnovna škola je to odavno zaslužila. Još uvek nismo spremili projekte za osnovnu školu Sveti Sava, za učenički dom. Zakon je se umeđu vremenu promenio, mislim pred svega na protivpožarnu zaštitu i sada nam to zadaje dodatne muke da napravimo kompletne projekte za učenički dom, za fasadu na osnovnoj školi Sveti Sava i za fiskulturnu salu u Stublu. Inače, su to projekti koji su odobreni na migrantskoj ruti još pre godinu i po dana. Ali dok se utvrdio titular ko će sprovoditi ovu investiciju, zakon se, kažem, među vremenu promenio i projekti koje smo napravili više ne važe. Sada radimo doradu te i pripremu projektne dokumentacije. Pripremamo ulicu, projektno pripremamo ulicu Veljko Vlahović, 1. maj i Juri Gagarin. To su ulice u gradu koje vode u naselje Poljana, koje vode u naselje Trač, koje vode u naselje preko Dolce. Radili smo ulaz u polom praktično, polako rešavamo jednu za drugom ulice, glavne, vitalne saobraćajnice u Vladičinom Hanu i na periferiji. Igračke će biti na sportskom centru Kunjak zamenjene posle 40 godina. Imamo izvođača radova, stare igračke ćemo skinuti, rekonstruisati, reparirati i vidjet ćemo u nekim mesnim zajednicama kojima bi to značilo, gde ima malo više dece, da tamo ih prebacimo, a naš sportski centar će dobiti nove igračke. Izrađujemo projektnu dokumentaciju za mesnu zajednicu Ljutež i Mrtvica. To su otprilike putni pravci koje bi trebali da asfaltiramo u narednom periodu. To je ono što smo uradili. Investicije koje su bile u toku sam vam predstavio i otprilike plan za narednih 6 meseci, ono što meštani mesnih zajednica i opštine Vladičin Han i grada u celini mogu da očekuju, na šta mogu da se nadaju i da računaju. Nakon toga usledilo je potpisivanje ugovora sa 15 medijskih kuća koje će ove godine opština Vladičin Han finansijski podržati. Danas je održan inicijalni sastanak rukovodstva grada sa ekipom serijala S Tamarom u akciji. U Male sali Skupštine grada održan je inicijalni sastanak rukovodstva grada sa ekipom serijala S Tamarom u akciji. Kako se čulo tom prilikom, u okviru 7. sezone ekipa serijala boraviće i u Vranju, jer je planirana sanacija osnovne škole u Mečkovcu, koja je zapravo istureno odeljenje osnovne škole Dosta Obradović. U planu izgradnja školskog igrališta, a kompletan materijal finansiraće produkcija serijala. Grad Vranje obezbedit će smeštaj za tim serijala i logističku podršku za građevinske radove, kao i potrebnu mehanizaciju gradskih
drugih javnih preduzeća. Prvi pripremni radovi počinju već krajem juna. U Vranjskom porodilištu 2016. godine rođeno je 4434 beba, potvrđeno je VOM u zdravstvenom centru. Reč je o bebama iz Pčinjskog okruga. Od 1. jula 2016. u Vranjskom porodilištu, koje je centralno u Pčinjskom okrugu u jedinstvenom sistemu i beba, vrši se prijava i upisuju imena deteta. Roditelji na jedno mesto dobijaju svu dokumentaciju i ostvaruju svoje prava. Đaci osmog razreda danas su završili školsku godinu, ali ih čeka polaganje male mature. Za učenike osmog razreda danas je bio poslednji dan škole, ali time nisu završene njihove obaveze, jer ih čeka polaganje završnog ispita koje je zakazano za 17., 18. i 19. jun. Svi osmaci moraju polagati malu maturu koja predstavlja zvaničan završetak osnovnoškolskog obrazovanja. Uspeh sa male mature važan je zbog upisa u željenu srednju školu. Uspeh iz osnovne škole nosi 60 bodova, dok će na tri testa ukupan maksimalan broj bodova biti 40. U Zlatokopu kod Vranja u sredu veče došlo je do saobraćajne nezgode. U sredu uveče u Zlatokopu kod Vranja je došlo do saobraćajne nezgode u kojoj je jedna osoba zadobila teške telesne povrede. Prema informacijama iz policijske uprave Vranje, nezgoda je prijavljena oko 20 sati i 20 minuta na lokalnom putu u selu Zlatokop. Tom prilikom došlo je do kontakta između bicikliste koji se kretao iz pravca Tibužda prema Vranju i pešaka, kažu iz vranjske policije. Biciklista 70 godina iz Vranja zadobio je povrede, dok je pešak 56 iz Zlatokopa ostao nepovređen. Prema nezvaničnim informacijama, nakon što je upravljačem zakačio pešaka, vozač bicikla se prevrnuo i završio pokraj puta sa prelomom lopatice. Pripadnici vranjske policije izvršili su uviđaj na licu mesta, dodaju iz policijske uprave Vranje. Na graničnom prelazu Preševo sprečeno je krijumčarenje rezanog duvana. Carinici su u saradnji sa policijom 30. maja ove godine na ulaznoj strani graničnog prelaza Preševo sprečili krijumčarenje gotovo 40 kg rezanog duvana sakrivenog u toaletu jednog autobusa. Prekršaj je otkriven kada je na red za kontrolu stigao autobus niških registarskih oznaka koji se obraćao na liniji Skoplje-Niš. Koncertom koji je održan u sali Doma vojske u Vranju, muzička škola Stevan Vukranić proslavila je svoj dan i 40 godina postojanja i uspešnog rada. U okviru obeležavanja ovog značajnog jubileja promovisana je knjiga o 4 decenije od osnivanja ove obrazovne ustanove. Ovo je ujedno bio i poslednji događaj u okviru tradicionalne manifestacije Maj mesec muzike. Tokom trajanja održao je 13 koncerata kao i međunarodno takmičenje malih pijanista. Osmi festival evropskog filma biće održan u Vranju u periodu od 3. do 7. juna. Osmi festival evropskog filma biće održan u Vranju u periodu od 3. do 7. juna. Do kraja avgusta Putići festival gostuje u 9 gradova za 6 filmova, a nakon toga biće uključeno još 18 filmova, najbolje evropske produkcije, koje će srpska publika biti u prilici da vidi tokom jeseni. Svečano otvaranje ovogodišnjeg festivala biće organizovano u javnoj biblioteci Bora Stanković u Vranju sa početkom u 19 časova. Festival organizuje delegacija Evropske unije u Srbiji i Evropska unija Infomreža u Beogradu, Nišu i Novom Sadu u saradnji sa lokalnim samoupravama i kulturnim centrima. Ulaz na sve projekcije besplatan. U nastavku dnevnika pogledajte sportski blok. Mirko Poledica, predsjednik sindikata profesionalnih fudbalera Nezavisnost, povodom najave fudbalskog kluba Inđija da će se tek licencirati za takmičenje u Superligi Srbije u fudbalu, izjavio je da postoji pravilnik o licenciranju klubova koji je preciziran i jasan i da su po njegovim odredbama prijave za sezonu 2019-2020 mogle da se podnesu samo do 15. januara ove godine. Ako dobro tumačim pravilnik, logično mi je da prijave klubova koji bi da naknadno podnesu licencu za takmičenje ne treba da budu predmet rasprave, napisao je Poledica na svom Twitter nalogu. Poledica je u svoj tweet priložio kopiju člana 22 pravilnika o licenciranju klubova u kome se kaže sledeće. Klubovi, članovi Super i Prve lige, prijave za učešće u takmičenju Super lige, odnosno za dobijanje licence,
podnose sektoru za pravne, opšte i poslove o licenciranju do 15. januara tekuće godine za narednu takmičarsku sezonu. Prilikom podnošenja zahteva za dobijanje licence na tekući račun Fudbalskog saveza Srbije uplaćuje se taksa u iznosu od 100 evra u dinarskoj protivvrednosti, stoji u pravilniku o licenciranju klubova. Vranje 2019 naziv je prvog letnjeg futsal turnira koji je počeo danas na terenima ekonomsko-trgovinske škole u Vranju. Za nagradni fond od 220.000 dinara bori se 14 ekipa raspoređenih u 4 grupe. Pobednike futsal turnira očekuje glavna nagrada u iznosu 120.000 dinara. Za ekipu koja osvoji drugo mesto predviđeno je 60.000, za treće mesto 30, dok će ekipa koja zauzme četvrto mesto dobiti 10.000 dinara. Najbolji će se okititi medaljama i dobit će pehare. Organizator ovog sportskog događaja je Sportski savez grada Vranja. Surduliško gradsko šetalište bilo je preplavljeno malim simovcima. Njih oko 1000 bilo je na gradskom trgu, spremno za nastupe u grupnim sportovima na određenim sportskim terenima širom varoši. Prelepa atmosfera na otvaranju, jedan prelep sportski dan u jednom među 25 odabranih gradova Srbije za održavanje manifestacije sportskih igara mladih 2019. Pre početka igara među gostima na ceremoniji otvaranja bili su Novica Tončev, narodni poslanik i predsednik Skupštine opštine Surdulica, Aleksandra Popović, predsednik opštine Surdulica, Ivana Jovanović, predsjednica Dunav osiguranja sportskih igara mladih, Nebojša Arsić, opštinski većnik zadužen za sport, Vladica Nestorović, predsjednik Sportskog saveza opštine Surdulica, David Milić, generalni sekretar Sportskog saveza opštine Surdulica, Zorica Mijatović, sportska direktorka Dunav osiguranja, Marija Mihajlović, asistentkinja predsjednice Dunav osiguranja sportskih igara mladih, Miroslav Spasić, koordinator Dunav osiguranja sportskih igara mladih za Pčinski okrug. Ovo je praznik za naš grad. Videli ste koliko je dece i omladine došlo na trg, na otvaranje, koliko njih učestvuje u igrama. Videli smo osmehe na njihovim licima, pa nam to govori da smo onda i mi odrasli, mi roditelji i mi političari, u tom slučaju više nego srećni. Hvala sportskim igrama mladih Srbije što su izabrali nas da budemo deo igara i pre svega da usrećimo decu Surdulice, rekao je Novica Tončev. Nakon ceremonije otvaranja igara uz baklju, vatromet i fanfare, učesnici igara su se uputili ka svojim odredištima, sportskim terenima, na početnu stanicu puta ka medaljama i finalima u Beogradu i Splitu. Što se tiče vremena, i subota i nedelja, ali i ponedeljak, bit će kiše, promenljivo oblačno, sa mogućim pljuskovima i grmljavinom. Temperature će se kretati u subotu od 19 do 23, u nedelju maksimalna od 20 do 24 stepena i u ponedeljak od 20 do 24. Pratili ste Dnevnik televizije Infopuls, hvala na pažnji, prijatno veče i prijatan vikend.